سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي. O temi vjerskog života može se napisati mnogo, jer džemat Međeđa zauzima posebno mjesto u općini Sapna. To je bio jedini džemat koji je tokom agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu ostao aktivan. Nakon pada Zvornika, početkom maja 1992. godine, Međeđa je ostala bez imama. Do tada je džemat vodio Mensur Efendija Dedić iz Skrugića, a njegovim odlaskom tu obavezu nakratko preuzima Hamidović Muharem zbog potrebe klanjanja dženaza i obavljanja osnovnih vjerskih obreda. Od sredine 1992. godine pa sve do kraja 1996. džemat vodi Said Efendija Ahmetović, tada učenik 3. godine Behram Begove medrese. Sa samo 17 godina uspješno je organizovao vjerski život i predvodio džemat. Namazi su obavljani u džamiji koja je tada bila u izgradnji, bez minareta i završnih radova. Pored toga organizovana je i nastava za djecu i omladinu, a mnogi polaznici kasnije su upisali medrese i fakultete. Said Efendija Ahmetović bio je i maloljetni dobrovoljni borac Armije Republike Bosne i Hercegovine. Njegove hutbe podizale su moral boraca i stanovništva. Ostala je zapamćena izreka: ko ne ide na liniju odbrane, ne treba dolaziti na džumu namaz. Uz vjerske obaveze uspješno je vodio džemat do kraja rata. Džamija je tokom agresije bila česta meta artiljerije. Stradala je i Mujkić Senija iz Dugog Dijela, pogođena granatom dok je nosila vodu vojnicima za abdest. Danas je imam džemata Mirsad Efendija Mumić. On je vrijedno vodio ljetopis i svojim bilješkama obogatio ovu monografiju. Stara arhiva pokazuje da se džemat Međeđa spominje i prije Prvog svjetskog rata. Prva džamija na sadašnjem mjestu sagrađena je 1936. godine, a već naredne godine u Grabovcima podignut je i prvi mekteb. Današnji džemat broji oko 500 članova. Veliki broj džematlija danas živi i radi u evropskim zemljama, ali veze sa džematom nisu prekinute. Današnja džamija počela se graditi 1990. godine. Tokom rata pretrpjela je oštećenja, ali nikada nije bila zatvorena. Redovno su se obavljale džume, teravih namazi i mektepska pouka. Nakon rata džematlije su vlastitim prilozima obnovile džamiju, a 1999. godine svečano je otvorena. Ubrzo su izgrađeni i prateći objekti: gasulhana, abdesthana, imamska kuća i mokri čvorovi. Poseban ponos džemata jeste vakufska imovina, preko 100 duluma šuma, oranica i pašnjaka. To svjedoči o spremnosti ljudi da izdvoje za svoju zajednicu. Kroz džemat su prošli mnogi imami. Džemil Efendija Jukić službovao je 20 godina. Edhem Efendija Ahmetović službovao je 17 godina. Fadil Efendija Smajlović i Šefko Efendija Sulejmanović po 2 godine, a prije rata i Mensur Efendija Dedić. Tokom rata džemat je vodio Said Efendija Ahmetović. U godinama nakon rata službovali su i Zemir Efendija Latifović te Mehrudin Efendija Hibić. Od 2004. godine imam je Mirsad Efendija Mumić koji i danas obavlja tu dužnost. Rad sa omladinom je uvijek bio posebno važan. Organizovana su druženja, ekskurzije, pa čak i zajednički projekti poput sijanja krumpira na 5 duluma zemlje. Kasnije je zbog odlaska omladine u inostranstvo aktivnosti su oslabile, ali su upravo mladi pokrenuli fond solidarnosti iz kojeg se pomaže mektepskoj djeci, starijim džematlijama i humanitarnim akcijama. Nažalost, broj mektepske djece se značajno smanjio, dok je 2004. godine bilo upisano 150 polaznika,
danas ih je oko 50. To najbolje pokazuje posljedice iseljavanja stanovništva. U protekla 2 desetljeća džamija je značajno proširena i uređena. Unutrašnjost je ukrašena kaligrafijom, uvedeno je savremeno grijanje, izgrađen parking i uređeni putevi ka mezarima. Sve to urađeno je isključivo dobrovoljnim prilozima džematlija. U džematskom ljetopisu od 2008. godine pa sve do danas zabilježeno je 150 šerijatskih vjenčanja, 45 akika, 32 obavljena hadža i, nažalost, 186 preseljenja na ahiret. Džemat Međeđa kroz svoju historiju pokazao je otpornost, istrajnost i odanost vjeri. Njegovi članovi, i oni koji danas žive ovdje, a i oni u dijaspori, nastavili su da čuvaju tradiciju i razvijaju zajednicu. Vjerski život, uprkos svim iskušenjima, ostao je stup okupljanja i snage ovog kraja. وقد كان